Salatu asir bitan bila khayra mina khayr nasirin jamaatul muslimin salamun alaikum. Merhaba. I akşam hayrulara. Evo večeras, a trebalo je sutra, pa ja zamolio glavnog imama da budem večeras ovdje, sutra sam gore u njegovom turbetu, inšalah. Naš glavni imam je iz Turbeta, odakle sam ja oženjen. Pa rekao, nemoj da se to remeti, ja prošli put odgodio, bio bolestan, pa rekao da i sad odgodim, evo, taman rekao ovdje petkom, nema veze, noć gore dole. I dobro je da u Drugavcima sutra navečer da ne bude, vidi kako to sve ide kako treba. Ali je zanimljivo, da li to slučajno, nije slučajno, nego Allahom odredbom da Salkica, moj glavni imam, nekako mene potrefi ovdje. Kao da zna da ja imam dupli račun doći ovdje. Da malo obiđem sestru i evo, da progovorimo. Da se opomenemo sa 2-3 opomene, kako bi rekao večeras, što smo slušali vašeg efendiju, što je učio na Jaciji kratko, i ovo što sam ja proučio ovo sure, i jedan ćemo ajet po 5-6 minuta, ja sam pogledao na sat, onoliko koliko otprilike, 25-30 minuta najviše da se kaže u ovom hafizskom dersu, kako je naslovljeno nas 11 hafza koji eto će govoriti o 11 džemata. Vaš imam na prvom rekatu je učio poznatu Ašere Evala Jereune. To su hođe u Poljsku dok su učili medresu kod Devriš Efendije Spahića rahmetullahi učili u Ašere Evala Jereune. Pa rekao, što nam Allah poručuje iz mihraba preko vašeg efendije i meni i vama. Meni to nešto vrlo je značajno. Šta ćemo večeras čuti? Šta će hođa učiti na Jaciji? A na drugom rekatu učio Ar-Rahman, pa da to malo uvežemo. Allah ovdje govori u kraju sure Teube. Zar oni ne vide da su iskušani godišnje 1 ili 2 puta, a oni ne dolaze Teubi, ne vraćaju se, niti se opominju, ne kontaju, ali treba kontat. Ali neko ne zna kontat. Kad te Allah 1 ili 2 puta godišnje za nešto opomeni, nemoj mokrit uvitar, prskaćeš se, znači zakreni se, vidiš neku opomenu. Koga Allah ne opominje, on je u zabludi skroz. Pa ja ću vam pričati samo 4 opomene zbog sebe i zbog snimanja, da samo znate ovo je živa istina. Ali ja to prihvatam kao svoju opomenu. 2007. prije 11 godina, ja prvi put da rekao vidim ja di je more. Nikad ja na more nisam išao. Ja sam danas pričao na džumi, ja sam svoju mladost proveo koseći gore ispod Vlašića na Gorčevici sa ocom po mjesec dana u planini ja bi kosio. I ovdje sam dolazio kositi. Ubrdo vamo negdje. Kod Rahmetli Zeta. Znači moja je mladost prošla u Koševini. I ja odlučim da prvi put vidim more. Gledajte sad opomena. Ali ja to govorim sebe, a vi sebi kad god vas Allah opomeni, skontajte šta vam Allah poručuje zbog tih opomena. Da se dozovete, kaže, oni se ne dozivaju, ne vraćaju se. Krenem ja na more i to zajtra zorile. I prva opomena je bila u Sarajevo, nisu još ni svanulo, rotacija za mnom, milicija. Šta je, šta sam zglajzao? Prida me, šta je problem? Kada ima zatamljena stakla, ona folija, 50 maraka kazni. To je već prva opomena odmah čim sam krenuo. Druga opomena na crnogorsku granicu, iza Foče tamo, taman da mi krenemo, prešli ko granicu, kaže stani, kaže skidaj tu foliju. A nikad te folije nije do tada viđao i sad je zatamljeno. Ali kad ono hoće Allah to pominje, kusi krenuo, ja sam na more krenuo, da Bog sačuva. Ja, kao hođi to svoje učenike, ove sve brade poveo ko sunetlije, ko ove pobožni. Znate malo ovi što imaju brade, oni su malo ko pobožniji. Petero je nas. Skidaj! Haj sad ti valjano gulit. Nema dalje. Mallahi Arabi. Došli mi tamo, vruće, toplo, no sparina, ja imam štitnu probleme. Ja sam tu noć popio 10 tableta da ostanem živ. Ne, ja se dijelim sa životom. Ja sam ženi pismo napisao, ako umrem, nek ima od mene uspomenu. Da sam umru na moru, neuzubila. I to pismo još uvijek stoji, imamo 11 godina, stoji šta sam ja pisao te noći u tim bolovima i disanju, samo izdahnut. Ostanem živ tu noći, hajde eto da odem na tu plažu da vidim ja gdje je plaža. I ko mi smo sad pobožni, mi smo otišli podaleko, gdje nema bila gužve, svita.
eto, mi smo... To ti je, znate, šejtanu biti pobožan na moru. Ti pokaži pobožnost negdje u džami, pusti, ćeš biti pobožan na moru. Nema pobožnosti dole. Dole je Božja srdžba. Jer gdje je sve golo, tu je Allahova srdžba. Isto kad sjedneš za sofru gdje ima alkohola. Ne moraš pit, ali ti si sjeo gdje ima srdžbe. Je se razumilo ovo? Ali ne se, sam da završim sa tim. I mi smo ošli, stacionirali se prilično dodaleko. Ali šetan je poslao neku, dođe blizu nas i gola se skroz skide. Ne malo, nego skroz. I rekao, eto vam, rekao, dico, rekao, nazad. I mi smo taj dan izdržali i odmah kući. Rekao, ja više nikada neću na more. To je kraj. Jer sam dobio 4 opomena. Ima i 5 opomena. Ostavio sam ženu uplakanu, jer je nisam ni pitao. Vidite ko sam ja baraba. Nisam žene i pitao, sam rekao da ja na more. Sa svojima. Ostala je plaćuća. Šta ja znam, rekao, možda ne mislim da mi je loša mislila zbog svog plaća. Ali ja sam dobio 4 velike opomene. Zato vama savjetujem. Allah nas ovdje upozorava, 1 ili 2 put godišnje, dobivat ćete opomene. A sahabi kad 40 dana ne bi imali neke opomene, kaže, Bog nas zaboravio. Jer oni koji su u zabludi, njih Allah ne opominje. Ja nekad se pitam, kad vidiš oni na televiziji, pa to je golo skroz, kako im nisu deno, pa ja se smrzu u ovoj bundi, to bez takva, rekao, pa oni nisu ni bolesni. Njima je Allah pripušao, pa su oni zdravi. Ovi troke, vidljivi, naletnjaci. Pa gledaš, nema opomena, pa prepušćano mu. I zato kad imaš opomena, znači Allah te drži pod kontrolom. Pa kaže dalje, Allah nam je poslao pejgambera između njih, koji nas voli, želi da pravim putem krenemo. Znači, on je prema nama milostiv. Zamislite tu milost koja je došla da nas voli i Allah nam posle ovih opomena govori što nam je pejgambera poslao. Kao milost. On gori od želje za nama, želi da budemo na pravom putu. Kao leptirovi, vidjeli ste vi leptirova kad naložiš vatru? Ti odgoniš, a on provo u vatru. Pa kaže poslanik, ja vas ovako čuvam od vatri, razgonim, ali neko hoće. Znaš, ti kaže, nemoj tamo, idi kad hoćeš. Vidjeli nekad, ti njemu, nemoj bola, nemoj. Kaže, odaja malo, pa idi. Pa ako se oni okrenu, fa in tevella, fakul hasbi Allah. Pa ako oni neće, pa reci ti, meni je dovoljan Allah. La ilaha illahu, nema Boga osim njega. Alejhi tevekeltu, na njega se oslanjam, vahuva rabul aršil azim, on je gospodar velikog arša. I ovo ja učim već godinama. 7 puta izjutre, 7 puta navečer. To je za želje. Ko želi da mu se sve želje ostvari, ko ima želja, neka uči 7 puta i zajtre navečer iz ovog ašereta kako je Efendija završio. Hasbi Allahu la ilaha illahu, alejhi tevekeltu, vahuva rabul aršil azim. Malo poteško, ali nije ni teško toliko. Hasbi Allahu, la ilaha illahu, sve poznato. Alejhi tevekeltu, vahuva rabul aršil azim. Ovo je kuranska dova. Evo imate svi želja, preksinoć je bilo, sinoć, bila noć želja. Nazove je kako hoćeš, ali kad god to budeš učio, izjutre najveć 7 puta, ne boj se. Ni na ovom, ni na ovom svijetu. Allah će ti ispuniti želje. Ar-Rahman, samo kratko, već sam na nekoliko mjesta govorio zbog snimanja. Samo da znate da je Allah milostiv, sebe opisao kao milostiv. On je Rahman i Rahim, Bismillahirrahmanirrahim. Naš gospodar je Rahman i Rahim. I takav je u Fatihu opisan, Ar-Rahmanir-Rahim. Nije Ar-Rahman i Rahim, nego Ar-Rahmanir-Rahim. Najteže je to dicu naučiti, da od pola jezika nauči. Allah je sve milostav, sve milostivi, samilosni. Znači, za sva stvorenja na dunjalku milostiv, i za kjafire, za sve što je stvorio, ali Rahim za vjernike, vekane bel mu'minine rahima, ali vjernicima milostiv, na sudnjem danu, za nevjernike, na ahiretu, nema milosti, a na ovom svijetu ima i za nevjernika, jer i on kad poslije rodi, jednom sam spomenuo svog rahmetli oca, on je onako bio težak, u šumi radio da mu se Allah smiluje, i on je konto kad dobro potori da mora roditi, jer je vidio da dole vlasi, kjafiri, dole kršćani u Subotici kad odu upreko, on ih rodi. I on je isturo 150 tovara đubreta na 3 duluma, a u nas je zemlja na onoj strani piskulja i kad malo bolje ugrije, izgori sve. I onda je on rekao, ne uzbila da mu se Allah smiluje, kad je sada klanio, ne klanio, mora roditi. Allah me sad. Jer je dobro potorio, ali nema mizana, nema vage, moraš imati proporcijski. Kjafiri to računaju do bola. Mi ništa muslimane ne računamo. Te mizane. Mizan je vaga, mjera. Jer Allah je sve s mjerom stvorio. I on kad pravi velik avion,
Vidjeli ste na velikom avionu koliki su motori, kolika su krila. Manji avion, manja krila. Oni u milimetar računaju. Nema igre sa Božjim zakonima. Oni to zovu prirodnim zakonima. A Allah kad je uspostavio na nebesima i na zemlji te mizane, tu vagu. I u nama ima ta vaga. Vidite da mi uspravno stojimo. Vidite kako smo mi izbalansirani. Onaj kao fizička pojava. Pa tako i u duhovnom pogledu, u svakom pogledu, najbolje je tražiti taj mizan, tu mjeru. Ali teško naći mjeru. Meni skoro jedan čovjek, nisam vjerovao da ima još ljudi koji je 65 godina, kaže, još je jači od svojih sinova. Može više sklekova uraditi u 65. godini, a sin mu ima crni pojas drugi dan. Kaže, ja sam još jači od njih. Ali ja se, kaže, nisam nikad u životu najao. A mu rekao, ima li takvih robova da slijede pejgambera da se nikad nije najao, to je ta mjera. Ti jedeš, dok tebi dođe od ozdovoda i u glavu, ti već pritiru. Znaš što ona kaže, dok mu dozgo dođe u glavu. I jede jednom na dan, a ostalo voće jede. I u 65. sportski tip, neću ga imenuti gore, i to je velika funkcija i politička ličnost srednjobosanskog kantona. Ali to Allah dan je valjda i tako japio, ali ovo mi je bilo zanimljivo da sam čuo prvi put i u Bosni čovjeka, jer je pejgamber preselio, a nije se nikad najao do sitosti. Je sahabi, a sahabima nije trebao doktor. Oni se nisu nikad najeli do sitosti. Oni su heftično u zahod išli, njima nije trebao zahod ko nama. Mi previše jedimo. Mi moramo, ozbiljno, previše. Oni znaju koliko hurmi nešto pojedi, tamo malo hljeba umoći u maslinovo ulje i tako. Ovo što sam proučio iza Zulzila, da kao ove sure, iza Zulzila moramo nekako zaide to, načinima na drugi